U Bosni i Hercegovini i dalje nema adekvatnog kažnjavanja onih koji se nezakonito bogate na račun građana. Iako zakoni koji se bave ovom oblašću formalno postoje, mnogi i dalje lako nađu načine da prikriju imovinu milionske vrijednosti koja je stečena na sumnjiv način. Oduzimanje nelegalno stečene imovine, obaveza da se kroz imovinske kartone jasno prikazuju bogatstva političara, kao i poseban porez na imovinu za koju se ne dokaže porijeklo. Sve ovo na papiru postoji, što onda otvara pitanje zašto je pored svih tih regulativa Bosna i Hercegovina i dalje prostor gdje se stiču na sumnjiv način ogromna bogatstva bez ikakve sankcije. Još jedni izbori su iza nas, a u Bosni i Hercegovini i dalje nisu uspostavljeni efikasni mehanizmi koji bi natjerali političare da javno prikažu svu svoju imovinu. Adekvatne sankcije za one koji dostavljaju nepotpune ili uopšte ne dostavljaju podatke o imovini ne postoji, pa je ovaj prostor i dalje veoma pogodan za razne mahinacije. U izvještaju Evropske unije o Bosni i Hercegovini za 2023. godinu se navodi da je nakon prethodnih lokalnih izbora od 4.000 nosilaca javnih funkcija u Republici Srpskoj, samo njih 990 dostavilo imovinske kartone, što je manje od četvrtine. Na nivou Bosne i Hercegovine od oko 600 funkcionera imovinu je prikazalo manje od polovine, odnosno 291. Javna je tajna da se ogroman novac iznosi iz Republike Srpske i da brojni zvaničnici kupuju luksuzne nekretnine u zemljama regiona, posebno u Beogradu i Novom Sadu. Međutim, i oni koji su prijavljivali imovinu, često su pri popunjavanju imovinskih kartona imali selektivnu amneziju, pa nisu upisali da posjeduju vrijedne nekretnine. Tako ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Nedeljko Čubrilović nije prijavio stan nedaleko od stadiona Marakana u Beogradu. Ministar bezbjednosti BiH Nenad Nešić u imovinski karton nije upisao stan i kuću u Novom Sadu. Naprasnu zaboravnost da prijave vrijednu imovinu kod popunjavanja imovinskih kartona imali su i Obren Petrović, Sredoje Nović, Mirko Šarović. Taj formular treba da bude javna isprava gdje će se dole pisati da za tačnost unešenih podataka i krivično i politički odgovara osoba koja je popunjavala. Jer unošenje nepotpunih podataka, unošenje lažnih podataka predstavlja i krivično djelo. Ali to se dugo vremena vuče, još iz vremena dok sam ja bio u izbornoj komisiji, pa ništa nisu prijavljivali, a onda se utvrđivalo zašto to političari rade, mogu samo sumnjati, da ne prikažu s kolikom imovinom raspolažu, s obzirom da je opšti stav javnosti da mnogi u politiku ulaze upravo iz ličnih interesa, materijalnih interesa. Za sada ne postoje efikasni mehanizmi da se izabrani nosioci funkcija natjeraju da daju podatke o milionskoj imovini koju posjeduju. Niti ima sankcija ako dostavljeni podaci nisu tačni. Jedan od pozitivnih koraka su izmjene zakona o Visokom sudskom i tužilačkom savjetu kojima je propisano uspostavljanje posebnog odjeljenja za provjeru imovine. Međutim, ovo odjeljenje i dalje ne radi, a političari su više puta pomjerali rokove za obezbjeđivanje sredstava za njegovo djelovanje. Prije svega trebamo govoriti o političkom i društvenom sistemu koji je nedovršen, najblaže rečeno nedovršen. Jedno je takvoj nedovršenosti, iluzorno je pomisliti da oni koji odlučuju, koji imaju moć da odlučuju, da bi tek tako sami sebi uskratili i privilegije i mogućnosti koji na osnovu istog takvog manjkavog sistema ostvaruju. Tako da, bez obzira šta oni najavljivali, bez obzira čak i šta uspostavljali stvarno funkcionisanje i da takav jedan sistem zaživi zaista na klimavim nogama, prije svega zato što bi političari, politička elita koja je bar najavila donošenje takvog sistema, sama sebi sjekla granu na kojoj sjedi. U Republici Srpskoj je, barem na papiru, u primjeni još jedan mehanizam za sankcionisanje nezakonitog bogaćenja. Zakon o utvrđivanju porijekla i posebnom porezu na imovinu na snazi je više od godinu i pol dana.
Kada je zakon usvojen, vlast je obećala da će posebnim porezom od 75% kazniti sve pojedince ako se utvrdi uvećanje imovine veće od 300.000 maraka u 3 uzastopne godine, a za koju ne mogu dokazati porijeklo. Međutim, iz Poreske uprave još nema konkretnih podataka o tome ko je sankcionisan zbog nezakonitog sticanja bogatstva. Informacije da se po ovom zakonu nešto radi, kažu u opoziciji, ne predstavljaju nikakav pomak, dok se ne objave konkretna imena onih koji su nezakonito stekli imovinu. Međutim, u PDP-u ne očekuju da će se to i dogoditi. Pa neće ni biti imena, neće ni biti nikakve akcije, to je još jedna lijepa fasada koja može da se stavi u neki izvještaj kako imate takav mehanizam, ali on zapravo ne funkcioniše. Evo, prošlo je previše vremena da nismo vidjeli baš ni jedan slučaj koji je konkretan i koji bi mogao da u javnosti pošalje poruku da se radi o jednom ozbiljnom mehanizmu. Prema tome ovdje ništa ne možemo očekivati dok se ova vlast ne promijeni, neće biti utvrđivanja odgovornosti za ono što je bilo kriminalno u ovom sistemu, pa tako ni na polju nezakonitog sticanja bogatstva. Posebno je pitanje, kažu u opoziciji, da li su među tim osobama koje su pod nadzorom politički neistomišljenici ili možda čak i političari i privrednici bliski SNSD-u kojima se na ovaj način šalje jasna poruka. Već pri usvajanju zakona, kažu u nevladinom sektoru, jedna od zamjerki je bila i da se zakon neće primjenjivati prema jasnim kriterijumima, već selektivno. Ovo nije antikorupcijski zakon, već jedan tipičan poreski zakon i da mi već sada imamo, odnosno i prije donošenja ovog zakona smo imali načine kako se nelegalno stečena imovina može oduzeti, dok ovaj zakon određuje samo da se ona posebno oporezuje. Dakle, nelegalno stečena imovina, odnosno ona za koju se ne može dokazati porijeklo, ostaje i dalje kod vlasnika, ali 75% se dakle oporezuje. U tom smislu možda se zakon, odnosno još uvijek to nije jasno da li se primjenjivati selektivno ka određenom broju lica, odnosno ka političkim neistomišljenicima ili ne. Ovo što je Poreska uprava izašla u javnost još uvijek nije neki konkretan broj, budući da još uvijek niko nije sankcionisan ili to bar nije objavljeno javno. Sada je jasno da su kritike kod usvajanja zakona da on neće donijeti konkretne rezultate bile opravdane. Zakon je na snazi od februara 2023. godine, međutim javnost i dalje čeka na prvi rezultat, odnosno da se utvrdi da je neko nezakonito stekao imovinu i platio porez od 75% na vrijednost sporne imovine. Dobijamo podatke iz Poreske uprave da oni prate ti neke preko 1000 lica koji su enormno se obogatili, ali mi želimo odmah konkretne podatke. Hoćemo nekoliko krupnih riba da vidimo i da se dokaže da su u odnosu na svoja primanja ostvarila ili imaju enormno bogatstvo u pokretnoj ili nepokretnoj imovini. Mi još uvijek te efekte ne vidimo. Ne vidi se ono što svi građani znaju, da neko ko je prijavljen na minimalac ima benzinske pumpe ili onaj koji vozi automobile vrijedne par stotina hiljada evra, istovremeno se vodi kao nezaposlen ili je prijavljen negdje na platu koja je prosječna u Republici Srpskoj. Da od zakona koji su na snazi ali nemaju primjenu u praksi nema neke koristi, najbolje dokazuje to što više od decenije država ima mogućnost da oduzme imovinu za koju se dokaže da je stečena na nezakonit način. U izvještaju Agencije za upravljanje oduzetom imovinom Republike Srpske tako postoji čak 6 uzastopnih godina u kojima privremeno nije oduzeto ništa od novca ili imovine stečene nezakonitim radnjama. Mi smo tada i govorili u toku rasprava javnih na tu temu da mehanizam već postoji. Zakonska regulativa postoji i da to već možete da radite. Oni su ipak išli sa novim i desilo se ono na što smo upozoravali, da se zapravo ništa neće desiti. Ne bi me čudilo da u nekom narednom periodu dođu sa nekim trećim zakonskim rješenjem čisto da kupe još vremena, ali je prava istina u tome da neće biti oduzimanja nelegalno stečene imovine, neće biti utvrđivanja odgovornih na taj način sve dok se ova vlast ne promijeni.
zakoni koji su ili neefikasni ili se uopšte ne primjenjuju, te nerad pravosuđa kada je u pitanju procesuiranje slučajeva visoke korupcije, doveli su do toga da javnost s pravom svako bavljenje politikom povezuje sa korupcijom. A u zemlji gdje imate 20% ljudi koji su u siromaštvu, neki 30% na rubu siromaštva, teško je javnosti reći i objasniti odakle mu tolika imovina ili toliki novac. Ali kad morala nema u politici i etike, onda je moguće sve u ovoj državi. Tako da ne treba nikog da iznenadi ono što se dešava trenutno kad je politika u pitanju, jer percepcija javnosti da je politika najomraženije zanimanje, najnepoštenije zanimanje, a tome su doprinijeli ne građani ove države, nego upravo političari, pa i ovakvim radnjama da ne prijavljuju svoju cjelokupnu imovinu, supruge, djece, pa sva imovina je na punčevima, punicama, djeci, razumijete, a to govori o moralnom dignitetu i takvih ljudi. Institut oduzimanja nezakonito stečene imovine ima svoje uporište u temeljnom pravnom, odnosno civilizacijskom principu da niko ne može zadržati protivpravno stečenu imovinsku korist. Međutim, sve ukazuje da će akteri brojnih afera u Bosni i Hercegovini i dalje neometano da koriste novac, kuće, vozila i preduzeća koji su stečeni na nezakonit ili čak kriminalan način.